Ina Ignjatović iz Ćuprija je pre 6 godina počela da osjeća konstantan umor, stalno joj je bila povećana temperatura, imala je pritisak, razne infekcije u krvi, a čak je i jetra počela da je otkazuje. Obilazila je specijaliste, ali niko joj nije postavio pravu dijagnozu. Nakon 5 godina, zahvaljujući pregledu kod profesora doktora Branislava Milovanovića sa Medicinskog fakulteta u Beogradu, postavljena joj je prava dijagnoza – sindrom hroničnog umora i krize svesti. Uzrok su hronične infekcije uglavnom. Iskreno ja ih imam 10 u organizmu, od tih 10, 6 su reaktivne. Znači one prave najveći problem i one se reaktiviraju u suštini kad smo pod stresom. Danas smo svi pod stresom, tako da ja sad svoje stanje držim pod kontrolom, pijem terapiju, dobro mi je, znači nemam ni 10. deo simptoma koje sam imala ranije. Kako bi pomogli drugim ljudima, Ina je osnovala udruženje obolelih od sindroma hroničnog umora i krize svesti, prvog i jedinog takvog udruženja u Srbiji. Organizovala je naučni skup u Ćupriji na tu temu. Kardiolog Branislav Milovanović je rekao da je sindrom hroničnog umora oboljenje koje već ima rang epidemije u celom svetu, a da samo u Sjedinjenim Američkim Državama ima 2,5 miliona pacijenata sa tom dijagnozom. Jer vi kada uradite klasičnu dijagnostiku, recimo magnetnu rezonancu, skener, konografiju, laboratoriju, možete da praktično ne nađete ništa, ali glavne promjene su na tom autonomnom nervnom sistemu koji upravlja radom svih organa. Znači ja sam ekspert u toj oblasti i bavim se testiranjem te funkcije autonomnog nervnog sistema gdje su glavne promjene i da je najveće oštećenje. Znači oštećenje na softveru našeg organizma. Šta je problem? Problem je što ima slaba edukacija doktora, koji nisu edukovani iz te oblasti, zatim i pacijenata. Ovo je veliki dan i istorijski zato što su se prvi put pacijenti organizovali, imamo udruženje i vrlo je važno da dalje edukaciju i doktora i pacijenata. Problem je što u Srbiji nema dovoljno centara za testiranje funkcije autonomnog nervnog sistema. Jedina laboratorija nalazi se u Kliničkom centru Bežanijska kosa u Beogradu.